Kuća se nalazi u Karađorđevoj ulici broj 85 i pored svojih izuzetnih estetskih osobina ima i poseban značaj za sam Šid. Imala je razne namene. Stariji ponešto i znaju o ovoj kući u kojoj su danas osnovna muzička škola Filip Višnjić i prostorije mesne zajednice Šid. Objekat porodice Trumić sagrađen je 1921. godine. Prvi vlasnik bio je Paja Vojnović i tu je trebalo da bude sedište mesne industrije, ali zbog finansijskih problema ju je prodao ilinačkom trgovcu Vladimiru Trumiću. Kako da ne, to je čuvana porodica iz Ilinaca, porodica Trumić. Otac je bio trgovac. Pa to je kuća porodice Trumić iz Ilinaca. Porodice Trumića iz Ilinaca je kuća doma zdravlja starog. Jedan od vrsnih poznavalaca prilika porodica istorijata Šidske opštine je Radovan Sremac, koji nas uvodi u priču o kući porodice Trumić. Vladimir Trumić je potiče iz jedne stare, poznate graničarske, kapetanske ilinačke porodice, izuzetno ugledne, školovane. Međutim, mnogo je bitniji za naš Iđane njegov sin, dr. Nikola Trumić, advokat koji se školovao u Novom Sadu, u Zagrebu, u Ženevi, koji je onako, evo, dovoljno je samo reći da je bio osnivač aerokluba u Šidu, koliko je on imao naprednih, progresivno shvatanje, koliko je zaista čovjek bio sposoban, izuzetan. Jedna zaista velika figura za Šid i u sportskom i kulturnom, društvenom životu i političkom čak. Nažalost, Nikola Trumić, vlasnik ove kuće, je stradao 1941. godine zajedno sa sedmorojicom Šiđana ovoj strane Ustaša kod Iloka. Udovica Vladimira Trumića, Ksenija, kuću je prodala 1953. godine i od tada je tu bio smešten dom zdravlja. Kuća je zadržala autentičnost, raspored i Šiđan je smatrali najlepšom kućom.